Radna edukacije članstva socijalne izdavačke aktivnosti već su 99 godina osnovni ciljevi u radu udruženja Ilmije Bosne i Hercegovine. Imami, muallimi, muderesi i ostali zaposleni u islamskoj zajednici, kako se ističe, imali su ogromnu ulogu u stvaranju moderne povijesti bosanskih muslimana od odlaska Osmanske carevine do današnjeg vremena. Prvi predsjednik ovog udruženja bio je jedan od najpoznatijih krajiških alima, Mehmed Džemaludin Čaušević, a ovo udruženje i danas aktivno djeluje je na području Bihačkog muftijstva i Međlisa Islamske zajednice Cazin. Kako nam je kazao Ahmed Efendija Čuprija, predsjednik Ilmije za Cazinski Međlis, u povodu 28. septembra dana Ilmije Bosne i Hercegovine, večeras će nakon akšam namaza u medresi Džemaludin Čaušević u Cazinu biti proučena Hatma Dova, a čestitka u povodu ovog datuma upućena je svim imamima, mualimima i muderesima.